FUP se oglasio o akciji Landfill. Voloder i ostali sumnjiče se za korupciju prilikom izgradnje autoputa. Federalna uprava policije oglasila se saopštenjem za javnost povodom akcije koja se jutros provodi u tri kantona i u kojoj su osumnjičeni bivši članovi uprave javno preduzeće Autoceste Federacije Bosne i Hercegovine na čelu sa tadašnjim direktorom Elmedinom Voloderom. Iz FUP-a su kazali da se za koruptivna djela prilikom izgradnje dijela autoputa sumnjiči pet osoba. Pretresi su u toku u stambenom objektu Elmedina Volodera u Sarajevu, dok su pretrage u vezi sa ostalim osumnjičenima Marijanom Nikolićem iz Žepča, Borisom Zekićem iz Orašja, te Reufom Kadrićem, zaposlenikom Autocesta Federacije Bosne i Hercegovine, također u toku u njihovim domovima. Među osumnjičenima je i privatnik iz Sarajeva Mustafa Musabegović. Svi navedeni se, prema saznanjima portala Klix, sumnjiče za više krivičnih djela, a tokom dana se očekuju i hapšenja. Prva reakcija visokog predstavnika Kristijana Šmita. Ovakve izjave političara samo služe da otjeraju mlade ljude. Izbori se ne dobijaju na mržnji, nego na konkretnim promjenama koje će poboljšati živote građanki i građana, poručili su iz OHR-a. Zamisao da se bilo ko u bilo kojem dijelu Bosne i Hercegovine, bilo da pripadaju nekom od konstitutivnih naroda ili kategoriji ostalih, može okarakterizirati kao vlasnik ili podstanar, je veoma uvredljiva i ukazuje na duboko nepoznavanje prirode ove zemlje, njene historije, njene vjerske i nacionalne raznolikosti, ali i višegeneracijskog suživota koji je uspio nadjačati sve strahote i ratove, poručuju iz Ureda visokog predstavnika u Bosni i Hercegovini. Tom suživotu svjedočimo i danas unatoč svim izazovima, ali i unatoč uvredljivim izjavama političkih predstavnika na svim krajevima političkog spektra, kojima se pokušava negirati stvarnost ove zemlje i njenih ljudi, u korist narativa koji su prije 30 godina korišteni za demonizaciju susjeda i opravdavanje etničkog čišćenja, genocida i drugih zločina. Danas te izjave samo služe da otjeraju mlade ljude budućnost ove zemlje. Bosna i Hercegovina je danas mirna i stabilna zemlja, dom svim svojim narodima i građanima. Umjesto da daju neprihvatljive izjave, bilo da su unitarističke ili secesionističke prirode, od političkih predstavnika se očekuje da rade na jednakopravnosti svih, uključujući povratničke i manjinske zajednice, te na zajedničkoj i prosperitetnoj budućnosti za jedinstvenu Bosnu i Hercegovinu. Izbori se ne dobijaju na mržnji, nego na konkretnim promjenama koje će poboljšati živote građanki i građana, poručili su iz OHR-a. Podsjetimo, predsjednik Skupštine Hercegovačko-neretvanskog kantona Džafer Alić smatra da su Bošnjaci vlasnici u Bosni i Hercegovini, a druga dva konstitutivna naroda podstanari. Ja mislim da smo mi vlasnici u zemlji, a da imamo neugodne podstanare iza kojih uvijek moramo čistiti, mesti i tako dalje, popravljati, izgrađivati, graditi, nadograđivati, rekao je Alić u televizijskoj emisiji, odgovarajući na konstataciju novinara da ima utisak da su Bošnjaci podstanari u svojoj zemlji. Tužilaštvo Srednjobosanskog kantona neće provoditi istragu u Kreševu. Nezakonito knjiženje državnog zemljišta nije krivično djelo. Iz prijave i pratećih spisa očigledno je da navedeno djelo nije krivično, kažu u tužilaštvu Srednjobosanskog kantona za portal Žurnal. Žurnal već mjesecima prati kako je općina Kreševo preknjižila općinske nekretnine na privatnu kompaniju porodice Stanić, Barit d.o.o. Parcele na potezu Rakova noga Bjelovići u općini Kreševo morale su biti uknjižene kao državna imovina jer je na njima bio izglasan javni interes i doneseno rješenje o njihovom uknjižavanju kao državne imovine. Nakon što je 2009. godine otvorena tvornica vapna na ovom području u vlasništvu BFS-a, druge kompanije porodice Stanić, Barit otkupljuje udjele u spornim parcelama koje su tada bile u privatnom vlasništvu.
Otkupljeno je 12 parcela, nakon čega općina izgradnju puta proglašava javnim interesom. To je podrazumijevalo da će općina izvlastiti nekretnine od Barita u svoju korist. U rješenju se dalje nalaže Općinskom sudu u Kiseljaku da ove nekretnine upiše u korist državne svojine, odnosno u vlasništvu općine Kreševo. Zbog neizmirenih kreditnih obaveza kompanije Barit kao vlasnik nad dvije parcele upisuje se NLB banka. Nakon pisanja žurnala formiran je predmet u tužilaštvu Bosne i Hercegovine, nakon čega dvije parcele koje je općina Kreševo tada nezakonito otuđila od državne imovine više nisu u vlasništvu NLB banke, već su konačno uknjižene na općinu Kreševo. Potom je tužilaštvo Bosne i Hercegovine prijavu dostavilo na nadležnost kantonalnom tužilaštvu Srednjobosanskog kantona, koje donosi naredbu o neprovođenju istrage. Iz prijave i pratećih spisa očigledno je da navedeno djelo nije krivično, kažu u tužilaštvu SBK za portal Žurnal. Krajem prošle godine Općinski sud u Kiseljaku u cijelosti je potvrdio optužnicu tužilaštva Srednjobosanskog kantona protiv Sanele Kozadra i kompanije BFS iz Kreševa za zloupotrebu položaja. Sanela Kozadra optužena je da je kao odgovorna osoba i direktorica BFS-a praktično prevarila Ministarstvo privrede o količini iskopanog krečnjaka na lokalitetu Sutješčina, općina Kreševo. Udruženje Ratni vojni invalidi Hadžići, općina Hadžići, mjesna zajednica Lokve. U petak 13. septembra ove godine organizuje manifestaciju Dani otpora i herojstva Lokve 92-95. Polaganje cvijeća kod džamije održat će se u 11 sati. Početak manifestacije je u 11 sati i 15 minuta. Pozivamo sve borce Armije Republike Bosne i Hercegovine, MUP-a i građane općine Hadžići da svojim prisustvom uveličaju ovu manifestaciju da odamo priznanje herojima i gazijama koji su dali svoje živote i dijelove tijela za odbranu Lokava, slobodnih teritorija Hadžića, puta spasa za Sarajevo i domovine Bosne i Hercegovine. Da sačuvamo od zaborava tekovine naše svijetle odbrambeno-oslobodilačke borbe, naših heroja i događaja iz perioda 92. 95. godine.